Velika oštećenja na kolovozu ugrožavala su saobraćaj i zadavala glavobolju svim učesnicima u saobraćaju. Kako bi se promet vozila odvijao normalno i bez zastoja, udarne rupe sanirane su u ulicama Janka Veselinovića, Filipa Višnjića, Masarikoj i Matije Gupca, a radovi su nastavljeni i u ostalim naseljenim mestima Šidske opštine. Prethodnih dana započeli smo sa saniranjem udarnih rupa. Prvo smo radili ulice u Šidu, najkritičnije ulice u Šidu, zatim ovaj industrijski kolosek u ulici Janka Veselinovića, koji je već duže vreme predstavljao problem svim učesnicima u saobraćaju. Danas su ekipe na putnom pravcu Morović-Višnjićevo-Bosut. Juče smo završili lokalni put Šid-Vašica, Ilinci-Batrovci i Adaševci. Vašica-Adaševci. U narednih dana ćemo uraditi sve putne pravce na celoj teritoriji opštine Šid, lokalne putne pravce, tako da će sve udarne rupe biti sanirane. Pružni prelaz iz pravca Šida prema Vašici također je oštećen, a vozači na ovom delu čak i uz prilagođenu brzinu rizikuju da oštete svoje vozilo. Već naredne nedelje ovaj deo puta u saradnji sa Železnicama Srbije biće popravljen. 6., 7. i 8. izvršit ćemo radove na totalnoj rekonstrukciji pružnog prelaza Šid-Vašica zajedno sa Železnicama Srbije. U to vreme od 8 do 16 časova drumski saobraćaj biće zatvoren na tom pružnom prelazu. Znači, vozači mogu koristiti alternativne pravce Vašica, Adaševci, Šid i naizmenično. Radovi će trajati 3 dana i molimo vozače za strpljenje i također da poštuju postavljenu signalizaciju koja će biti tih dana istaknuta po rešenju saobraćajnog inspektora opštine Šide. Tokom leta biće nastavljena sanacija udarnih rupa na lokalnim putevima opštine Šid kao i u naseljenim mestima.